Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Nišu uhapsili su BM iz Niša i TJ iz Opova zbog sumnje da su prevarili više građana. Sumnja se da su se 49-godišnji BM i 45-godišnji TJ od aprila 2014. do oktobra 2015. godine predstavljali kao službenici vlade Srbije, IPA, fondova i slično i na taj način doveli u zabludu više građana, a sebi pribavili imovinsku korist u iznosu od preko 20.000 evra. Oni se terete da su oštećenim obećavali da će im obezbediti bespovratna sredstva kod IPA fondova Europske unije za određene projekte uz proviziju od 20% od vrednosti projekta. Tako su oštećene doveli u zabludu da o svom trošku pribavljaju potrebnu dokumentaciju, zaključuju ugovore o zakupu parcela i sačinjavaju projekte. Sumnja se da su neposredno pre predaje projekata zahtevali od oštećenih novac kojim je navodno bio potreban za predaju dokumentacije i novac zadržavali za sebe. Policija je podnela i krivičnu prijavu i protiv 57-godišnjeg Beograđanina zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo prevara pomaganjem. Osumnjičenima BM i TJ je određeno zadržavanje do 48 časova, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti predati osnovnom javnom tužilaštvu u Nišu.